Američki predsjednik Joe Biden izjavio da ne prihvata crvene linije Moskve kada je reč o Ukrajini i da radi na sveobuhvativim inicijativama da bi otežao invaziju na tu zemlju. Videokonferencija između Bajdena i ruskog predsjednika Vladimira Putina očekuje se u narednim danima. Rusija je okupila više od 94.000 vojnika na ukrajinskim granicama, izjavio je ukrajinski ministar odbrane Oleksij Raznikov. Sa druge strane, Moskva optužuje Ukrajinu i Sjedinjene Američke Države za ponašanje koje doprinosi destabilizaciji i sugeriše da Kijev priprema ofanzivu na istoku Ukrajine, što vlasti te zemlje demantuju. Ono na čemu radi je sastavljanje, prema mom uverenju, sveobuhvativog i najsvrsishodnijeg seta inicijativa do sada da bih veoma, veoma otežao Putinu da krene i uradi ono za što ljudi strahuju da će da uradi, izjavio je Biden, ali nije naveo detalje. On je na polasku u Camp David rekao novinarima da je Amerika svesna poteza Rusije već dugo vremena i da lično očekuje dug razgovor sa Putinom. Ne prihvatam ničije crvene linije, rekao je Biden, komentarišajući zahteve Rusije. Odgovorujući na pitanje o sankcijama protiv Rusije, Biden je izjavio da njegova administracija odstupanja na dužnost pokazuje da su Sjedinjene Američke Države i američki saveznici spremni da upotrebe brojne alate povodom štetnih poteza Rusije. Nećemo oklevati da u budućnosti iskoristimo te alate, napomenuje predsjednik Sjedinjenih Američkih Država. Potparolka Bele kuće Jen Psaki rekla je na konferenciji za novinare da se razmatra upućivanje bezbednosti pomoći Ukrajini.